našem smislu da to ne ide, znači više u nekakva sporenja, jer znate... Rješenje o razrješenju člana popisne komisije i imenovanje novog člana komisije. Pod P. Prijedlog rješenja o imenovanju članova komisije za sprovođenje javnog konkursa za prijedloga za dopunu izmjenu dnevnog reda. Jednom ćemo glasati. Ko je za to da se ovakav dnevni... 23. Ovo to može biti. Ko je protiv? Predlažem da pređemo na prvu tačku dnevnog reda. Danas, nakon 7 mjeseci, skupštinska većina u još većem broju od 18 odbornika je ponovno izabrala za predsjednika skupštine, što samo pokazuje da smo napravili dobar, ispravan potez prije 7 mjeseci kad smo riješili da podržimo skupštinsku većinu okupljenu oko načelnika opštine dr. Miličevića. Izgleda će jedino predizborno obećanje koje je SDS prije izbora postavio biti otvaranje narodnih kuhinja u Tesliću. Nažalost, za ovo kratko vrijeme, lošom politikom, lošim radom, stvorili su uslove da će jedan broj ljudi morat na narodnu kuhinju. Dubioza u budžetu od blizu 400.000 maraka za prva tri mjeseca sada je još veća i sa zebnjom čekamo izvještaj o realizaciji budžeta za 6 mjeseci gdje očekujemo značajno veću dubiozu. Svako onaj ko smatra da postojeća politika Srpske demokratske stranke ne vodi na dobro, ko dobronamjerno ukazuje na njihove greške, njihov je ne politički protivnik, već izgleda i neprijatelj. I u kontekstu toga možemo posmatrati i moju smjenu sa mjesta predsjednika Skupštine opštine Teslić. Pošto sam odbornik već treći mandat, u mandatu 2004. do 2008. godine bila su 3 predsjednika Skupštine koji su razriješeni prije isteka mandata i niko od njih se nije žalio zato što imaju, da kažem, političko i ljudsko dostojanstvo, jer podrazumijeva se ako čovjek nema podršku većine odbornika, ne može voditi Skupštinu. Znači, gospodin Markočević je, vidjeli smo i prošli put, kad su napustili, imao podršku 7 odbornika, dok je mene podržava skoro 2/3 odbornika u Skupštini opštine Teslić. Ja lično smatram to potpuno jednom nebitnom stvari, ružno reći nebitno, ali smatram da je nebitna, pored svih problema koje ova opština ima, da toliko fokusiramo čitavo pitanje, problem oko toga Predraga Markočevića. Mislim da je to gubljenje energije i vremena i mi smo inače i u ovom među prostor dok se sve to dešavalo oko sudske presude, smjene jednog, postavljanja drugog, u stvari sasvim normalno radili i to je bila glavni naš zadatak. Sasvim smo normalno radili, pokušali da izvršavamo svoje redovne obaveze i tu nismo imali nikakav zastoj. Danas je na današnjoj skupštini, naravno, uradili smo ono što se je očekivalo, izvršena je ta smjena i gospodin Željko Perišić je ponovo postavljen na mjesto predsjednika skupštine i pokazali smo u stvari ono što je normalno. Predsjednika Skupštine i druge opštinske, odnosno skupštinske funkcionere, postavlja Skupština opštine Teslić. Ona ih postavlja, ona ih razrješava, to je obaveza i pravo odbornika Skupštine opštine Teslić i to im daje dignitet. Znači, oni su ti koji postavljaju i smjenju, a ne sud. Mi poštujemo odluke suda, ali isto tako znamo da sud ne postavlja i ne razrešava. Time se gubi i smisao Skupštine same po sebi. Koji je vaš sljedeći potez? Šta mogu građani Teslića očekivati? Mislim, ovaj se scenarij već jedan put desio. Šta mi možemo očekivati? Da ne smije na legalno. Ne mogu ja reći o tom za sad ništa. Ja još nisam dobio ni rješenja, vidjet ćemo, znači to je nešto što ćemo vidjeti. Jednostavno radi se o jednom inatu Srpske demokratske stranke da Predrag Markočević ne može biti na toj funkciji. Pa, mislim da ta konstatacija nema mjesta, jer šta može SDS uraditi, on ima 8 odbornika, znači, a za skupštinsku većinu je potrebno 15. Mi ovdje imamo, znači, za smjenu predsjednika Skupštine opštine se izjasnilo jasno 18 odbornika, znači, tu su predstavnici Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine, SDA, stranke za BiH, PDP-a, DNS-a, socijalističke partije i imamo 2 nezavisna odbornika, znači apsolutna, može se tako reći, maltene i 2/3 podrške od ukupnog broja odbornika. Gospodin Željko Perišić nije inat SDS-a, on je izbor skupštinske većine na čelu sa SDS-om. Od samog početka, dakle, od početka je on izbor skupštinske većine, a ne inat.
Inat SNSD-a i podrivanje budžeta opštine Teslić je u stvari ono što je učinjeno čitavom ovom storijom i promenadom koja je izvršena na čelu Skupštine i gospodin Predrag Markočević je samo isturena ruka čitave priče i čitava priča se u principu vrti kako opstruisati lokalnu vlast, kako ugroziti budžet opštine Teslić i kako steći ličnu korist, što je takođe njihov jedini interes. Na današnjoj sjednici Skupštine odbornici SNSD-a, konkretno dr. Dragan Bogdanić kao predsjednik kluba i opštinskog odbora SNSD-a, poziva se na neka velika prava i pitanja oko toga ko je ugrozio budžet opštine Teslić i ko će da plati, odnosno da vrati taj silni novac za 6 plata koje će gospodin Predrag Markočević dobiti ili ne. Prilično je licemirno od strane gospodina Bogdanića da postavlja takva pitanja. Iz kuhinje SNSD-a je i potekla čita ova priča. Oni su bili kreatori i režiseri čitave priče o postavljanju i smjeni gospodina Markočevića, koji nije imao podršku Skupštine, i oni su bili ti koji su kreirali kontraskupštinsku većinu na samom početku, a sada su veliki dušebrižnici oko toga ko će da snosi troškove. Pravosudni organ će odlučiti o tome ko će snositi troškove. Mi smo poduzeli takođe svoje korake i advokat zastupa opštinu Teslić u ovom sporu, koji ima svoj tok, i na kraju ćemo epilog komentarisati. Mislim da u posljednji par godina, pošto sam ja bio odbornik i u prošlom sazivu, znači, mislim da je na današnjem zasjedanju Skupštine skupštinska većina koja je okupljena oko načelnika Miličevića pokazala svoju snagu, znači koliko je jaka, da bez obzira na svu ovu problematiku vezanu, odnosno sva ova dešavanja vezanu oko izbora i smjene predsjednika Skupštine opštine, da može da se uhvati u koštac sa svim problema i da uspješno rješava sve probleme. Rad Skupštine opštine Teslić išao je i ići će normalnim tokom bez obzira na sva ova zbivanja.